Odluka o odustajanju od blokade prijelaza donesena je nakon sastanka predstavnika špeditera i prevoznika sa ministrom saobraćaja i veza Republike Srpske Neđom Trninićem. Predsjednik Udruženja prevoznika Republike Srpske Nikola Grbić rekao je da oni imaju podršku vlade Republike Srpske u inicijativi da carinski terminal ostane na istoj lokaciji. Zahtijevaju od Uprave za indirektno oporezivanje da na sastanku naredne sedmice budu prisutni i predstavnici ministarstva i privredne komore Srpske. Ne dođe li do toga sastanka u srijedu, zaista onda više nemamo apsolutno šta da razgovaramo sa Upravom za direktno oporezivanje. Jasno i glasno im poručujemo da neće dobiti od nas ni jedan jedini više zahtjev za održavanje sastanka, nego se ide zaista tada od srijede na totalne blokade do konačnog rješenja. Portparol Uprave za indirektno oporezivanje Ratko Kovačević rekao je da nije bilo potrebe za blokadom ili prestankom rada carinskog terminala, jer je Uprava za indirektno oporezivanje od početka bila spremna da čuje stavove i zahtjeve nezadovoljnih špeditera i prevoznika. Uprava za indirektno oporezivanje je stupila u kontakt sa predstavnicima špeditera iz carinske ispostave Bijeljina i u fazi smo dogovora oko datuma i vremena zajedničkog sastanka. Iz Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske saopšteno je da je ministarstvo ranije u dva navrata uputilo dopis Upravi za indirektno oporezivanje s ciljem održavanja sastanka sa svim uključenim subjektima. Podsjećamo, nezadovoljni špediteri i prevoznici proteklog mjeseca nekoliko puta su protestovali na carinskom terminalu Rača zbog namjere Uprave za indirektno oporezivanje da ovu ispostavu premjesti na drugu lokaciju.